Zrakoplovi mogu biti pokretani pohranjivanjem energije u različitim oblicima. Bilo da se radi o tekućem gorivu za mlazni ili klipni motor ili o bateriji za napajanje električnog motora. Ali što je s pohranom energije pomoću zamašnjaka? Zamašnjaci se mogu koristiti za pohranu ogromnih količina energije, rotiranje mase pri vrlo visokim okretajima u minuti. Ali je li to dovoljno za let zrakoplova? Hajdemo izraditi zamašnjak i saznati. Sada možda možete primijetiti da zapravo CNC režem karbonska vlakna pod vodom. Ali zar zamašnjaci ne bi trebali biti teški? Pa da i ne. Vidite, energija pohranjena u zamašnjaku je zapravo kinetička energija, što je energija mase koja se kreće određenom brzinom. Jednadžba za energiju zamašnjaka je 1/2 puta moment inercije puta kutna brzina na kvadrat. Moment inercije povezan je s masom zamašnjaka i koliko je ta masa udaljena od osi rotacije. A kutna brzina označava koliko se brzo kotač okreće. Sada možemo povećati pohranjenu energiju povećanjem obje ove vrijednosti. Međutim, budući da je brzina na kvadrat, puno je učinkovitije okretati zamašnjak brže. Ako udvostručimo inerciju, udvostručit ćemo energiju. Ali ako udvostručimo brzinu, energija će se učetverostručiti. A kako moramo održati težinu što nižom, a istovremeno zadržati što više pohranjene energije, trebamo imati lagani zamašnjak koji će se okretati na zaista visokim okretajima u minuti. I želimo da što veći dio mase tog zamašnjaka bude što dalje od osovine. Zato imamo lagani središnji dio od karbonskih vlakana i vanjski prsten od aluminija. Zatim sam ga izbalansirao najbolje što sam mogao i sastavio ga s remenom i sustavom remenica, što je rezultiralo omjerom propelera i zamašnjaka 16:1. Tako zamašnjak može vrtjeti jako brzo, dok broj okretaja propelera ostaje relativno nizak. Rotacija s remenica se zatim prenosi preko ovih konusnih zupčanika kako bi se okretao propeler sprijeda. Zapravo, mogu okretati propeler prstom oko 2 okretaja u sekundi, što je otprilike 2000 okretaja u minuti na zamašnjaku. Zatim sam pričvrstio repnu cijev s kormilom i visinskim kormilom kako bi ga mogao upravljati u letu. I napravio sam lansirnu rampu koja ima motor za zavrtanje zamašnjaka. Zvuči u redu pri niskim okretajima, ali kako se ubrzava, počinje zvučati prilično grubo. Što je u to vrijeme bilo pomalo zbunjujuće, jer sam izbalansirao zamašnjak i remenice bolje nego što inače balansiram propelere na dronu koji se vrte na puno većim okretajima. Ali primijetio sam da se ovaj prsten širi i trese, što mislim da uzrokuje većinu buke. Također mislim da je to uzrokovalo i vibracije remena pri visokim okretajima. Barem se u zamašnjaku pohranila poprilična količina energije, što mu je omogućilo da se vrti dosta dugo. Još uvijek sam imao isto krilo od pjene sa svog starog aviona na stlačeni zrak i skinuo sam svu traku s površine, čime sam uspio uštedjeti oko 40 grama, a veličina je također bila savršena za ovaj avion. Također bio sam zabrinut zbog vibracija remena pri visokim okretajima, pa sam isprintao ovaj smiješno izgledajući trokraki propeler promjera 40 cm kako bih iskoristio niski broj okretaja. Dakle, izašao sam vani jedno lijepo mirno jutro. Praktički nema vjetra. Sunce samo što nije izašlo kroz oblake i sada ćemo ovo isprobati. Dobro, idemo. Moram ga polako zavrtiti za početak. Idemo pokrenuti motor. Nije baš dovoljno brzo. Mislim da samo treba malo težine na samom avionu kako bi ostao pričvršćen za gumeni prsten. 3, 2, 1. Dakle, to nije bilo baš najbolje. Očito je udario tlo, ali mislim da moram isprintati i nove zupčanike. Čini se da su svi zubi na tom konusnom zupčaniku otišli. Mislim da remeni izgledaju u redu, samo taj jedan zupčanik moram ponovno isprintati. Ponovno ispisivanje kosi zupčanika trajalo je oko 1,5 sata, pa sam odlučio nekoliko puta testirati rampu za lansiranje dok sam čekao i dobio sam različite rezultate. Dakle, vratio sam se nakon otprilike 2 sata. Popravio sam sve trodimenzionalno ispisane zupčanike i stvarno ne želim riskirati da ih ponovno slomim jer treba jako dugo da ih ponovno ispišem i ugradim. Dakle, umjesto da ovaj put riskiram zupčanike, riskirat ću sebe. Ručno ću lansirati ovu stvar. Ovo će biti puno teže nego što sam isprva zamišljao. Još 2 sata kasnije vratio sam se na 15-inčni propelerski vijak od karbonskih vlakana i odlučio ponovno testirati s rampe za lansiranje. Ali još uvijek je bilo jako daleko od uspješnog leta.
Testirao sam još nekoliko puta s višeg položaja za lansiranje i čak sam uklonio jednu od faza remenica kako bih povećao broj okretaja propelera u odnosu na zamašnjak. I čak nakon što sam uklonio svu elektroniku kako bih dodatno smanjio težinu, još uvijek nije letjelo. Zato sam odlučio prekinuti s pokušajima. Ali trebao sam vidjeti kako avion leti koristeći samo energiju pohranjenu u zamašnjaku. Ponekad najjednostavnije ideje najbolje funkcioniraju i mislim da sam pronašao rješenje za svoju opsjednutost zamašnjakom. Ova igračka koristi rotacijsku energiju propelera i njegovog vanjskog prstena kako bi nastavila rotirati nakon što primijenim silu na uzicu, stvarajući potisnu silu koja je podiže u zrak. Ali ono što najviše volim kod ovih igračaka je super jednostavan, a učinkovit mehanizam za otpuštanje. Evo 3D isprintane verzije koju sam napravio da se pričvrsti na motor drona bez četkica. Način na koji to funkcionira je da se ti nakošeni dijelovi međusobno zaključavaju, što znači da je propeler zadržan dolje ako ga je motor ubrzao. Zatim kada motor uspori, otključala se i propeler odleti u nebo. Ali je li to dovoljno za pokretanje aviona? Pa nastavljajući s jednostavnim rješenjem, trebao mi je jednostavan avion. Zato sam napravio ovaj vrlo osnovni jedrilicu koristeći bazu i ploču od pjene, te sam na prednji dio pričvrstio ležaj koji omogućuje slobodno okretanje propelera. Toliko je zadovoljavajuće vidjeti kako nešto tako jednostavno funkcionira tako dobro. Također, vrlo je lako mijenjati težinu, promjer i nagib propelera za različite performanse leta. Ipak, nemojte pokušavati previše štedjeti na težini lopatica koje sve drže na okupu. Osim ako ne želite leteći hula hop. Ovaj mehanizam za otpuštanje stvarno dobro radi s obzirom na to koliko je jednostavan. Samo zahtijeva da motor uspori i pusti avion da poleti u nebo. Datoteke za ovaj avion zamašnjakom postavit ću na Thingiverse ako želite napraviti svoj vlastiti. Međutim, obavezno koristite radio upravljač za pokretanje motora i stojite na sigurnoj udaljenosti. I budite oprezni zbog mogućih letećih krhotina. Želio bih vam puno zahvaliti što ste gledali. Ako vam se svidio ovaj video, bilo bi odlično da ostavite palac gore ispod. Ako ste novi na mom kanalu i želite vidjeti druge lude projekte slične ovom, molim vas kliknite pretplatu ispod. I veliko hvala svim mojim podržavateljima na patreon.com. Vi omogućujete ove videe i iskreno ne bih to mogao bez vas. Zato još jednom hvala. Još jednom hvala što ste gledali i vidimo se u sljedećem videu. Doviđenja.